dobra na prvi dvar. Došlo je i kravo proječe 1992. godine. Padele su grad i grado, fašistička kretnička vojska došla je zračni posljed bošnjačkim narodom i hrvatskim i drugim narodima se zaklonjeni će katana odgovarati. Na svom putu, po Britvoru i vrijeme, Turba je došla u trenući tražnju u ikada prije u svojih 1000 godina dugo istorije. I prije je bilo ratova i genocida, ali nikada prije ovom gradu nije bio ugroženo ovoliko ljudi, jer nikada prije Turba nije imala toliko i kolitornika i toliko i programi i nemoćni ljudi. Nikada prije u svojoj dugoj istoriji Turba nije imala toliko i moćni i to državno i privatno. Nikada toliko fabrika, grada i kuća. Ratova je bilo i prije, ali nikada agresor nije bio tako sve, nikada prije nisu opoljavani i garantirani čitavi grad. Naše danije preživjeli su stoljeća. Niko nije rušio. Proljeća 1992. godine, fašistička vojska je počela i do sada je rušila svaku džamiju do koje je došla, pa i one koji su stare 500 godina. Ratova je bilo i prije, ali nikada do sada tako nisu stradali Sarajevo, Mostar, Vrbanje, Brčko i drugi nagrade. Dakle, u proljeće 1992. godine Turci je bilo temeljne brigada prije njenoj 1000 godina dugo istorije. I u tih teškim i najtežim momentima ovaj grad i ovaj narod izabrao je put dobra. Velika ljubav prema domovini Bosni i Hercegovini i prema svakoj ulici i mahali ovog grada pretvorili se u odlučnost grada da se odbrani i dume. Ona je bila toliko da je broj Turbaka koji su pobjegli iz grada u odnosu na druge zanemarili. Četvrtoga aprila na sjednici skupštine opštine imali smo potpunu političku jedinstvo skupštine i donijeli odluku da se branimo tako što ćemo se organizovati u policijske stanice koje će biti pod komandom stanice javne bezbjednosti Turba i od tada smo vršili da nam nošte pripreme za veliki istorijski pomoj koji će vam moći reći. Nastavili smo u aprilu i manje akcije disciplinarne jedinice policije, manjevarske jedinice, jedinice Srpske narodne Bosne i Hercegovine, pridružila nam se jedinica Tatarska linija. Do 15. maja mi smo politički, psihološki i možno bili spremni za suda sa najjačim nebezbjednim korpusom u Bosni i Hercegovini, sa najjačim kadrom fašističke četničke vojske i to jedine od najoružanijih armija u Evropi. To nije bilo obučna vojska. Bila je to borba, dva para, taj stoljan, pokušnju noće i nenavijekna poraz. Do 15. maja 1992. godine, još niko ih nije zaustavio, još niko ih nije poradio. I u 19. sati, dva minuta, sešnici su otkočili nazad na Tuzlu. Tu su tešku pogrešku. Poradili smo ih tako kako ih niko prije nas nije poradio. Njeli u Kristu bili maksimalni, znači minimalni. Iako je da nas ubitak svakoga gosta da ne zatakne. Zadobili smo i vratili narod ono što je njegov, odjeli oružje smo preko 15.000 sebi i još tri sredstava, naoružali naše Turbanske brigade, ali i moći Hercegovine, dali oružje Lukas u Sredniku i još neke susjede iz drugog. 15. maja mi smo dobili pokušaje da psihološki i politički ponovi. Dokazali agresoru i čitavom svijetu da nije moguće pobijediti narod koji je odlučio da se brani, da u životne postoje bezizlazne situacije i da nije sudaci nemamo druge dobre osim Bosne i Hercegovine. Tih dana ništa ne slavimo, nego samo obilježavamo jednu veliku pobjedu koja treba da posluži kao primjer svim budućim pobjedama, a pred nama su mnogi. Nažalost, ovaj rat će još dugo trajati. Fašizam je ponovo ušao u Europu i to prije nekoliko godina kroz vrata Srbije i Crne Gore. Neće biti lako istjerati ga jer desnica jača u Europi, fašisti ulaze u parlamente i vlade Europe, a Žirinovski otvoreno prijeti i čitavom svijetu da daje do znanja ko podržava fašizam Miloševića i Srbije. On nije jedini. Ko zna koliko će snagama dobra biti potrebno vremena da se obračunave sa snagama mraka i fašizma, jer organizacija Ujedinjenih nacija sve više podsjeća na svojevremene Ligu naroda,
ali Liga naroda je prema prošlom fašizmu bila toliko nejedinstvena i neodlučna da se zapalio čitav svijet. Ko zna kada će se Europa opametiti? Zato mi moramo obezbijediti političku, patriotsku, antifašističku, antitotalističku jedinstvu u ovoj velikoj i večastvenoj borbi za opstanak. Moramo učvrstiti ovu federaciju i imati u vidu da će Bosna i Hercegovina biti cjelovita kad tad. Građani Tuzle, dragi gosti, čestitam vam 15. maj. Dame i gospodo, u ime pripadnika drugog korpusa i u svoje lično ime čestitam vam 15. maj, dan koji će biti u novijoj istoriji zapisan zlatnim slovima bosansko-hercegovačkog naroda. 15. maja 1992. godine najbolji patrioti Tuzle, Kalesije, Zvornika i drugih mjesta nanijeli su najveći poraz srbo-crnogorskoj armadi na Bršanskoj Malti, poraz koji je sigurno preokrenuo rat i otpor bosansko-hercegovačkog naroda protiv agresora. Zato još jedno puno priznanje prvim patriotima koji su zadali prvi udarac toj fašističkoj armadi. Hvala. Armija Republike Bosne i Hercegovine, komanda drugog korpusa, ovom broju 04/1, 542/96, Tuzla 15. maj 1994. godine. Za izuzetan doprinos u organizovanju i pružanju oružanog otpora protiv agresora na Republiku Bosnu i Hercegovinu i postignute rezultate u organizovanju i formiranju jedinica drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, a u povodu obilježavanja 15. maja dana značajnog za obranu opštine grada Tuzla, dodjeljujem zahvalnice Okružnom sekretarijatu odbrane Tuzla, Opštinskom sekretarijatu odbrane Tuzla, Hadži Aldić Poaj, Aldić Sear, Bajević Medi, Veslavić Selimu, Delić Sear, Imanović Jasminu, Lukić Stjeti i Žilić Mehmed. Zahvalnice uručiti na svečanosti organizovanoj u povodu 15. maja, dana značajnog za obranu opštine i grada Tuzla. Komandant brigadni general Azim Sadić. Pozivam brigadnog generala Azima Sadića da uruči priznanje. Okružnom sekretarijatu odbrane Tuzla. Malo povudete. A želim ću pomoći. Nema niko iz sekretarijata. A Đardić Poaj, samo odnijet. Bajić Meš. Bajić Meš. Avdić Sead. Thank you.
i barbari, usred slobodne Evrope, usred bijela dana, na pravdi Boga, ide golema vojska barbarska, na konjima barbarskim, pod zastavom barbarskom, jeva barbarskoj lazvona, u pohodu avetska oštrivi sječiva, u pohodu pili, psovali, silovali, silnici u barbarske udarili kalambase, bide je u danu uveklo, u noći životinje nestale, majke sa djecom bježale su u vatru i vodu, samo da se barbarske ruke spase. Oh,
Svjetsku noć su nama obećali. Noćas će slutim teška izdaja da nam se zbude. Ovo više nije pjesma, ovo se život moj noćas lomi na vodi. Naša kuća gori noćas, brate, gore noćas sve kuće u našem selu, gore noćas sva sela u našem kraju, gore i žita, i trave, i ptice u našem polju. Noćas nam djecu s mosta bacaju, brate, mukla je noć ova noćas, pamćenje je zavjet mrtvim, krvava rijeka još samo noćas svjedoči o pokolju. Ovo više nije pjesma, kažem ti, ovo se žive. U pepelu mržnjom nerođenu djecu našu dave, davute brate, u kalvariji svjetlosti nam put označi. Naša se krv po našoj zemlji bogohulno lije. Od noćas ili jesmo, brate, da budemo ljudi, ili nas više nije. Neka spava tu naša,
Lord.